الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أصلي وأسلم على مصطفى صلى الله عليه وسلم. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، neka neizmjena hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka moja neizmjena hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka moja neizmjena hvala na blagodati Kur'an i Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, danas želim započeti ovo izlaganje i ovu hutbu hadisom Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koji upozorava na opasnost slijepog slijeđenja ljudi bez znanja, bez čvrstog ubjeđenja, jekina i bez spoznaje. U hadisu koji nam dolazi od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala an, da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: zaista ćete slijediti običaje onih koji su prije vas, stopu po stopu, korak po korak, dotle da kada bi oni ušli u gušterovu rupu, i vi bi za njima. Upitaše prisutni poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, jesu li to kršćani i jevreji? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: a koga drugog nego kršćane, kršćane i jevreje. Imam Qadi Iyad rahmetullahi ta'ala alejh, pojašnjavajući ovdje stope i korake i ovu gušteru rupu u koju će se ljudi zavlačiti i toliko slijediti nevjernike, kršćane i jevreje, kaže da neće imati dovoljno znanja, da će slijepo slijediti njihove korake, iako su oni muslimani. Zbog čega sam baš izabrao ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem na početak? Jer se želim nadovezati na temu gdje će najverovatnije mnogi reći da smo jako ekstremni i da zabranjujemo sve. I znate da sutra imamo jedno druženje za žene poslije akşam namaza. I to je ono bilo što je bio kao neka vrsta šamara, da se čovjek probudi i da vidi da ima među ljudima i takve vrste devijantnosti i devijacija, gdje čovjek kaže: da li Haris efendi možemo to predavanje nekako odložiti ili za nedjelju, ili da bude predavanje za žene sa akšama u subotu, ali još jedno dodatno u nedjelju. Pitam iz kojeg razloga? Kaže: pa iz tog razloga što je mnogo žena bošnjakinja koje su rezervirali svoje mjesta za slavlje 8. marta. Tako mi Allah nisam mogao da vjerujem. Iz tog razloga što, iskreno rečeno, u mojoj porodici nema takve vrste pojave. I nisam bio u krugovima sa ljudima čije supruge odlaze na proslavu 8. marta. Pa me je to ono malo povratilo. Neko će reći: prošle godine nismo govorili o tom 8. martu, danas je aktuelan. Upravo je aktuelan danas iz tog razloga što vidimo da postoji porodica koje se povode nečim što nije od Kur'ana i sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Pa me je to natjeralo, gdje nisam to ranije istraživao, natjeralo da pogledam odakle i kako nam dolazi 8. mart. Iako znam da nije naše. Jer Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem
da je imalo potrebe da vjernicama ostavi dan žene, zasigurno bi se uzelo to da bude nekakav dan koji je krasio Sejjidu Hatidžu radijallahu ta'ala anha, ili neku od žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili neku od njegovih kćeri koje su bile prvakinje u Allahovoj tebareke ve ta'ala vjeri. Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nije ostavio ženama. Za pravu vjernicu, za pravu majku, za pravu čerku, za pravu sestru, svaki dan je njezin dan. Ali upamtimo, ili za nju, ili protiv nje, kao i za same nas. Ili za nas, ili protiv nas. Ako je dan proveden u Allahovoj tebareke ve ta'ala pokornosti, onda je dan za nas. I on će svjedočiti na sudnjem danu. Ali onaj dan koji je proveden u nepokornosti gospodaru svih svjetova, taj dan je protiv nas. To su pravila. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio dva praznika o kojima smo govorili. I ne postoji drugi praznici osim praznika Kurbanskog bajrama i Ramazanskog bajrama, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u njegovom plemenitom govoru. I nije ostavio dodatne praznike koje treba praznikovati vjernici ili vjernice, odnosno muslimani ili muslimanke, bilo 8. mart, 10. itd. Međutim, kada ovo kažemo ljudima, oni govore da smo mi ekstremi, da smo mi ekstremni, da mi dolazimo, kaže, to se godinama radi. Zbog čega poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na ovaj fenomen devijantnosti, gdje će ljudi bez svog znanja odlaziti ili zalaziti u mjesta ili slijediti stvari koje nisu sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A najgore je kada kažemo ljudima da to nije od Allahove tebareke ve taala vjere, da vjera nalaže nešto drugo. Vjerujte da u većini slučajeva se oni uz ohole. I to je jako opasno. Ali oni koji vam se uz ohole za određene stvari koje im citirate, citirajte im hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka pripaze kako može doći kazna od gospodara svih svjetova. Oni koji se uz ohole i koji smatraju da način njihovog života je bolji od života Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nema plemenitijeg, nema boljeg, nema uspješnijeg života od onog života s kojim je živio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegovi sledbenici. To je život koji donosi mir i sreću, rahatluk i uspjeh ovog i budućeg svijeta. Svi ostali životi, svi ostala uživanja koji nam drugi prezentiraju, tako mi Allah, oni su kratkotrajni. I oni snose velike penalitete i posljedice. Gdje će čovjek ispaštati i na dunjaluku i na ahiretu. Ali hadis za one sve koji se uzohole na sunnetom Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, jesu riječi poslanika gdje jedne prilike je bio u njegovom društvu čovjek koji je jeo lijevom rukom. Lijevom rukom. Među bošnjacima danas i među muslimanima vidjet ćemo kako to se kulturno jede lijevom rukom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako to i njemu dolikuje, na najljepši mogući način kaže ovom čovjeku: nemoj da jedeš lijevom rukom. Zaista sunnet Allaha tebareke ve taala naređuje da se jede desnom rukom. A on se kao malo našao uvrijeđen zbog toga što ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio na ono što će upropastiti njegov život, zbog toga što se šeitan hrani lijevom rukom. Pa htio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga poduči djelima koji će mu donijeti zadovoljstvo Allaha tebareke ve taala i da se upiše u sledbenike sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: ja to ne mogu. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: i nikada ne mogao. I nikada ne mogao. U smislu da Bog da nikada ruku do tvojih usta ne primakao. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada dolazi u predanju, kaže: tako mi Allaha, nikada taj čovjek više nije mogao rukom, odnosno ruku primaći do svojih usta. Zbog čega? Zbog oholosti nad sunnetom Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Mi kada govorimo o Allahovoj tebareke ve taala vjeri, ne govorimo nikog ili ne podučavamo nikoga da bi ga ponizili. Ne. Nego zato što volimo ljude da budu od istinskih sljedbenika Allahove tebareke ve taala vjeri. Pa zašto ako im prilazimo kao takvi i ako im ukažemo na određene stvari koje nisu dobre, zbog čega nazivaju to ekstremizmom? Pa sve su ovo riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ako nazoveš čovjeka koji slijedi sunne da je on ekstremizam i da je on ekstreman, da je ekstremista, pa nazvao si ih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa
Pa to su riječi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A je li poslanik bio ekstremista? Ne. On je Allahovim zadovoljstvom, njegovom dozvolom, njegovim rahmetom. Pa on je oslobodio ženu, odnosno žensko dijete, da se ne ubija živo. Poslanik je taj koji je došao sa šerijetom gdje je oslobodio ženu. Da bude u pravom smislu riječi žena. Na način onako kako je dolikuje. I onako kako je Allah te bareke ve taala štiti u njegovoj knjizi. Koja odlazi na 8. mart? Odlazi svaka ona koja nema pažnje od strane svoga muža. I želi da ima pažnju sa jednom ružom u toku tog jednog dana u godini. Samo one koji nemaju pažnju, one jedva čekaju, one koje su usamljene, one koje su jadne u svojim kućama, gdje nemaju pažnje niti od svoje djece, niti od svojih muževa, niti od svoje braće. A to možemo ovdje vidjeti. Pogotovo one koje su po staračkim domovima, one sanjaju 8. mart. Da joj se smiluje da joj dođe dijete da joj kupi ruže, da joj pita majko kako si. Međutim, kod nas su pravila igre sasvim drugačija. U Allahovoj tebareke ve taala vjeri. I sam mislite kad jedan Bošnjak pita i daje prioritet. Daje prioritet nad mjestima onda gdje, pa sam malo pogledao na internetu, gdje se sve to organizira ovdje u ovim mjestima, vidjet ćete na svim tim plakatima gdje se organizira, nema nigdje plakata da uz to ne ide nekakav ženski set, ne znam, nekakva vrsta onaj ženskog pića. Allahu akbar. Međutim, onda gdje se žene okupljaju da govore o Allahu tebareke ve taala vjeri, gdje se spustaju meleki, gdje se spusta Allahovo tebareke ve taala zadovoljstvo, gdje se spusta Allahov tebareke ve taala oprost, gdje žene ako su se okupile Allaha radi tebareke ve taala, istinski, vratit će se svojoj kući oproštene od grijeha. Međutim, one koje se okupe na drugo mjesto, onda gdje ima šera, onda gdje ima harama, tu nema prisustvo niti Allahovog zadovoljstva, niti Allahove milosti, niti Allahovi meleka da ih okruže i da oni budu zaštitnici. Ne, nema, odatle se Allahova milost diže. A onda gdje se Allahova milost podigne, tu se spusta Allahova sržba i mržnja. Međutim, od kad datira taj 8. mart i ko je tvorac 8. marta? Kažu da jedna njemačka političarka Klara Cetkin, koja je bila jevrejka, ovo podvlačim jevrejka, kako bismo mogli priču u kompletu kompletirati i razumjeti. Klara je 1910. godine, pošto se borila, uslovno ili uvjetno rečeno, za prava žena, u Kopenhagenu okupila taj nekakav savjet žena i odlučili su da 1911. godine, znači sljedeće godine, bude 8. mart dan žena. Međutim, na tom skupu, što je jako bitno da svaka Bošnjakinja koja se poziva ili odaziva na njen poziv, treba da zna sljedeće četiri stvari na koje je ona pozvala u Kopenhagenu 1910. godine. A to je da svaka žena, znači da svaka žena može imati slobodnu ljubav. Šta to znači u njezinom obrazloženju? Da svaka ona koja je udata ne može se samo koncentrisati na njezinog muža, već može i pored svoga muža zadovoljavati strasti ukoliko je to potreba, iziskuje. A to je slobodna ljubav kod nje. Gdje ona 1910. godine pozvala svaku ženu, gdje se ona bori za prava žena, da može imati slobodnu ljubav. A svaki onaj koji je ljubomoran i onaj koji nema vjere kod sebe, nikada ne bi bio zadovoljan preljubom svoje supruge. Kao što ne bi ni supruga bila zadovoljna preljubom svoga muža. Ali ona poziva, to je prvo pravilo na koje ona poziva svaku ženu. Drugo, pravo na razvod brak. Neko će reći, Allah te barake wa ta'ala je dozvolio brak. Dozvolio ga je. Ali kako ona obrazloži razvod braka? Da svaka žena koja se uda, pa naleti na bolju priliku od one u kojoj jeste, može napustiti svoj brak i svoju djecu i otići za mnogo većom ljubavlju koja se nudi u tom momentu. Treće, na što ona poziva, jeste da najbolja stvar za nju jeste abortus. Kao treću stvar na toj konferenciji, mi znamo šta govori Allah tebareke ve taala, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem o abortusu. Da muslimanka, žena, vjernica, ne smije učiniti abortus ili to ubistvo. Ona poziva na ubistvo beba.
Te 1910. godine i kao četvrtu stvar poziva svaku ženu da slavi 8. mart. Znači kao četvrtu stvar. Međutim, ako će čovjek da slijedi nešto, onda treba slijediti sve četiri stvari. Jer je licemjerno uzimati dio. Ali to je običaj čega? Običaj kršćana i jevreja. A nije ni slučajno da je jevrejka. Uzimaju ono što im odgovara, a ostavljaju ono što im ne odgovara. I ono što je zanimljivo, gdje? Vjerovali ili ne? Malo sam se informisao, čak i oni koji nemaju vjere, oni koji poznaju historiju, evo Srbi. Srbi pozivaju svoje žene i kažu da slavlje 8. marta je najveće poniženje za njihovu naciju. I pozivaju svoje žene da ne slave 8. mart, pa im daju zbog čega i kako. Gdje oni kažu da ova jevrejka Lara je uzela 8. mart ne slučajno, nego da je 8. mart jedan od praznika u jevrejskoj vjeri. I to im je praznik poznat kao Purim. Nekada bude 8. marta, ali uvijek se vrti oko 8. marta. Ali su oni uzeli 8. mart upravo da bi se proslavljao Purim, što u prevodu znači kocka, gdje je to jevrejski proljećni praznik. Jevrejski proljećni praznik kojim se proslavlja persijsko-mitska kraljica Jestira, koja je dozvolila jevrejima da ubiju na nekoliko hiljada nejevreja. I oni proslavljaju taj dan. Znači, proslavljaju ubijstvo svakog onoga koji nije bio jevrej. I to stoji u dijelima ove Jestire. I zbog toga kažu da je Klara upravo pozvala na taj datum. Na taj datum kako bi se proslavljala sva ubijstva koja su jevreji počinili u ime svoga naroda nad nejevrejima. A možda je ubijen i veliki broj onaj muslimana tada. A neka bošnjak ili neka druga muslimanka se okuplja na mjesto da bi proslavila takvu vrstu slavlja. Jer se oni ovih dana, jevreji se ovih dana onaj okupljaju. I pravi je posebnu vrstu kolača. Aman kolač, koji je kao simbolika i slavlje ubijanje carskog savjetnika tada, koji je razotkrivao mnoge nerede i zavjere jevreja. Pa ga oni ovaj praznik veličaju, znači i slave uz posebnu vrstu, znači uz posebnu vrstu kolača. Želim završiti ovu hutbu sa nekoliko stvari. Prvo, da budemo svjesni da smo mi muslimani koji imamo svoje vrijednosti, koje su precizno definisane Kur'anom i sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji bude tražio u ovoj zemlji nešto izvan Kur'ana i sunneta, upamtimo i prenesimo poruku ostalima, zaista će ga stignuti poniženje ovog i budućeg svijeta. To su pravila gospodara svih svjetova. Drugo, poručujemo svakoj bošnjakinji, svakoj muslimanki, do koje dopre i dođe naš glas, da bude svjesna svoga položaja koje je Allah tebareke ve taala dao u njegovoj časnoj knjizi, u njegovom sunnetu i sunnetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi znamo položaj naše majke. Mi znamo da cijenimo i poštujemo svoju majku. Mi znamo da nam Allah naređuje dobročinstvo prema našim roditeljima. Allah nam opisuje muke i onoga svega što naša majka prolazi u vremenu dok nas nosi u njezinoj utrobi. I Allah dželešanuhu nas upozorava i kaže: bojte se Allaha. U pokornosti vašim roditeljima budite im poslušni i budite poslušni meni. Neka svaka majka zna da pravi vjernik, a ona to i osjeća, nije joj potreban 8. mart da bi joj se ukazala pažnja. Vidite kako poslanik podučava njegove sljedbenike. Gdje odlazi čovjek i kaže poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, u hadisu kojeg nam bilježi imam el-Buhari u svom sahihu: ja Rasulullah, o Allahov poslaniče, ko je taj koji zaslužuje moju najveću pažnju, da ga poštivam, da ga slušam, da mu budem uvijek na službi? Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: tvoja majka. A nakon toga, ja Rasulullah, tvoja majka. A nakon toga, ja Rasulullah, tvoja majka.
A nakon toga ja, Rasulullah, kaže tvoj otac. O majko, o vjernice, koja si rodila vjernika, budi srećna. Onaj koji je razumio riječi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa za njega na dunjaluku ne postoji ništa veće od tebe. Zbog čega? Zbog toga što je bio princip takav kod ashaba ridvanullahi ta'ala alaihim ejmein. Oni su poštivali najbolje svoje majke. Oni su im davali prava koja su im pripadala. Takve majke nisu čekale jedan dan u godini da bi im se pružila pažnja. Ne. Nego od izutra do naveče. Odnosno pokornosti 24 sata. Za sve ono što su majke učinile za njih. Oni su tu. Pored svojih majki. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem podcrtava u hadisu koji nam dolazi kod Ibn Mađa. Rahmetullahi ta'ala alejhi, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, džennet, da to podvuče, džennet je ispod stopala vaših majki. Šta to znači? To znači da se treba boriti. Da se treba boriti za džennet koji je kod naših majki. Od našeg dobročinstva, od naše pokornosti našim majkama, vjernicama, zavisi i naš džennet. On je pod njezinim nogama. O kćeri, koja si rođena u vjerničkoj porodici, raduj se, jer ni tebe poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao kćer nije zaboravio, nego te je spomenuo u plemenitom govoru i dao ti je tvoje pravo kod tvog oca i kod tvoje majke. Gdje dolaze poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dolaze poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i pitaju ljudi poslanika sallallahu alejhi ve sellem za oni koji imaju tri kćeri. Šta oni dobijaju? Šta oni dobijaju od gospodara svih svjetova? Ili oni koji imaju više kćeri? Ili oni koji imaju dvije kćeri? Ili oni koji imaju jednu jedinu kćer? Kako nam dolazi u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da te kćerke kojima njihovi roditelji budu, odnosno njihov babo bude im pružio utočište, kao prvu stvar, drugo, hranu, i treće, bude milostiv prema njima, zasigurno mu je obavezan džennet. Zasigurno mu je obavezan džennet. Zamisli onog čovjeka koji brine o svojoj čerki, da mu je vukovi koji vrebaju na ulicama drogom, alkoholom, nemoralom, brine o njoj i njezinom moralu, svakim danom upućujući dove za svoju kćer. Allah te barake wa ta'ala ga obradovao džennetom. Kao motivaciju da svaki dan mora bdjeti nad svojom kćeri. Imate danas porodica koje ne vode računa o ženskom djetetu. Da ne govorimo o njemačkim porodicama, jer ga odgajaju druge institucije. I zato nema pažnje i nema ljubavi. Ali u nas, muslimana, to treba sasvim biti drugačije. A motivacija riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da nam je zagarantiran džennet za svako dijete koje budemo hranili, kojemu budemo pružili ljubav, odgoj, budemo ga odgajali u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, zaslužit ćemo džennet. I treću stvar s kojom ću završiti jeste da žene koje su vjernice, ću citirati samo par govora poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori i kaže: oporučujem vam da lijepo postupate sa ženama. Jer žena je stvorena od rebra, a najkrivliji dio rebra je njegov vrh. Ako ga pokušaš ispraviti, slomit ćeš ga. A ako ga ostaviš, ostaće krivo. Pa vam oporučujem da lijepo postupate prema ženama. I na oprosnom hađu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: i oporučujem vam da prema ženama lijepo postupate, jer ste svi za njih odgovorni. Allah vam je žene dao u emanet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dao nam je kao emanet. I on vam je dopustio da im prilazite spominjući Allahovo tebareke ime. Bojte se Allaha u pogledu vaših žena i prema njima lijepo postupajte. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najbolji među vama je onaj koji je najbolji među svojim suprugama. Sve su ovo riječi i djela koja ukazuju da čovjek prema svojoj majci, prema svojoj ženi, prema svojoj kćeri treba biti pažljiv svakim danom i voditi računa o njima, štititi ih, čuvati ih, podučavati ih, odgajati ih u Allahovoj tebareke ve taala vjeri i ni jednog momenta ih ne ispustiti iz svojih očiju. I završit ću primjer kao primjer svakoj muslimanki. Neka se stidi
neka se stide svaka ona koja izlazi iz okrilja Allahove tebareke ve taala vjere, koja se povodi drugim sunnetima i praksama drugih naroda. Neka se stidi krvi Sumeje, koja je radi očuvanja sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dala svoj život. A mi nismo u stanju se odreći devijantnih stvari koje nam donose poniženje, a Sumeja je dala svoj život radi Allaha i njegova poslanika Muhammeda alejhi salatu ve selam, kako bi svaka muslimanka mogla uživati u lezetu i slasti Allahove tebareke ve taala vjere do sudnjega dana. Molim Allaha dželle ve ala da nam ovih par riječi inshallah budu od koristi nama i našim porodicama. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će voditi računa o svim porodicama i oni koji će podučavati svoju i mušku i žensku djecu onako kako su to podučavali i učili robovi Allaha tebareke ve taala i drugovi Allahova poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će paziti i štititi svoje supruge onako kako je to radio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog Allaha tebareke ve taala da mi i naše porodice preselimo s ovog dunja aluka nikako drugačije osim kao muslimani, i da inshallah naše supruge odavde s ovog mjesta im upućujemo dove da one inshallah budu predvodnice onim lijepim hurijama u džennet, a to ćemo inshallah zaslužiti samo ako budemo pažljivi prema njima i gledali ih kao hurije koje su okićene, a one se moraju okititi svojstvima i sifatima hurija kako ih je Allah tebareke ve taala opisao u džennetu. One se moraju kititi tako na dunjaluku. Molim Allaha dželle ve ala da mi i naše porodice budemo društvo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželle ve ala da najveća nagrada za naše dobročinstvo, naš trud, naše ulaganje truda na ovom dunjaluku bude pogled u plemenito lice Allaha tebareke ve taala. I naša posljednja doba jeste neka hvala Allahu dželle ve ala, wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.